Kada se proširi relovu do Sipoljica. Kada? Za 5 godina. Ovako, kada? Šta treba? Šta vam trebamo dostaviti da ima? Potpišite kada? I kada 3 godine? Evo i 2011. je bilo nekako. Hvala vam što ste došli, ali ovoliki broj ljudi pokazuje koliki je problem. Da. Ja ću samo činjenice, ono što znam kroz vijeće, toplotne pumpe kada su bile, upozorio sam da od toga neće biti dobre reakcije. A on neko je imao biznis u planu. Proračun tada, toplotne pumpe kada sve ispunite, 17.000 maraka se mora platiti, a dobit ćete 5 subvencije. A kad odete privatno da napravite, bez gradske uprave, košta 11.000, 1.000 jeftinije. To je činjenica. Sa vijeća, analiza ljudi koji su to radili i otišli privatno rade. Zaobišli su 5.000 pomoći. Centralno grijanje. 14. godine. Do 14. nema priključenja individualnih objekata. Može li 15.000 maraka? 14. idem kod premijera Nermin Nikšić i tamo tražimo u ime gradskog vijeća dali su odobrenje 5 milijuna maraka elektrana plaća. Od 14. do danas, po 5 miliona, 40, gdje su? Nikada odgovor nisu dali gdje su 40 miliona maraka. Je to malo? 40 miliona maraka. Mogli da završim? Jesam. Svaki put imaju... Mogli, ako treba, privatno ili javno, brojni dopisi i rasprave na vijeću stenograma. Pričamo o činjenicama. Mogli o činjenicama? Dakle, 17. godine, septembar, tražimo Šički Brod. Ljudi su dole i Bukin je prvi pred elektranom. Neće da naprave. Sjednicu dogovaramo. Vraćaju ljude, dolaze protesti. Tad se probija ta mogućnost da ide do objekta. Šički Brod je riješen, Bukin je riješeno. Besplatno. Nakon toga, 17. godine izvještaj sljedeće kad tražimo o budžetu ovih 5 miliona. Oni su u zakonsku odredbu gdje piše sredstva za boru protiv aerozagađenja i utopljavanje. Dodavali alineju na vijeću kultura koja ne piše u zakonu i davali novac nenamjenski. Tužilac rekao, ok, to kaže, ta se sredstva mogu davati za to. U zakonu zabrajeno. Manipulisali su i s tim. Šta se dalje radi? Uspio se mi na vijeću natjerati da sad ide centralno grijanje do zida. Ne plaćate više onih 15.000 maraka priključenja na centralni vod. Natjerao sam ih. I šta imamo dalje? Stoji. Kažu, nema kapaciteta. Razgovarao sam, zato sam htio prije direktora, sa inženjerima. Elektrana je 200 megavata, 4 bloka. 57 troši za grijanje. Kažu, još 3 Tuzle mogu snabijevati. Iz elektrane po kapacitetu. Kada vod dođe do jednog mjesta, zašto ne može dalje? Zašto ne mogu postanice? Košta. Neko nema interesa, politika je baš me briga. Smatram, treba da tražite, večeras, stav, pa ako treba i protesti. Ovih 5 miliona, iako je prošlo puno godina, zamislite da smo to radili 14. Uzeli kredit, koliki god treba da će Evropska unija, oni će dati. Vraćamo tih 5 miliona kao kreditna sredstva. Imali bi mogućnost apsolutne toplifikacije. To ja sam stupio na ima grijanje. Komšije kada nalože nekoliko njih, gušimo se. Šta je politika bila? Kriva elektrana. Kažu, nema kretanja vazdušnih masa, nas truje elektrana. Pa ako nema kretanja, kako nas guši elektrana gore u stupinama ili bilo gdje drugo? Ili od vas? Dakle, nije elektrana, individualna ložišta su problem. Mi ovdje rješavamo problem vama novca, preskupog grijanja, nemogućnost sakupovanja peleta, uglja, ne možete ga kupiti da hoćete, ali može, pritisak mora biti. Ovaj aktivitet koji ste napravili, sad nek bude poruke preko njih, gradskom vijeću, kogod bude budući, nije važno. Pritisak tražite, dođite na jedno od gradskih vijeća, skupite se vas 20-30, dođite i tražite rješavanje problema, riješit će. Siguran sam, to sam uradio u Bukinju i Šički Brod. I za sve ostale sam bukvalno prijetio protest. Ne može drugačije. Ako budete sjedili kod kuća, neće vam uraditi. Pričat će samo, bit će i nikad. Može, dakle, ovo su primjeri kako može. I to samo treba da uradite putem njih. Odmah tražite projekte prema Evropskoj uniji da se traže novci kreditni za apsolutnu toplifikaciju. Tražite zakon. Ukidanje individualnih ložišta na račun grada i kantona. Dakle, nek se ukidaju, a oni nek prave, iako hoće toplotnu pumpu, ako hoće šta god hoće, centralno, ali na račun grada i kantona, federacije i države i sredstava borbe protiv zagađenja, imaju ta sredstva.
Samo treba ih inicirati i to ono što sam htio da večeras kažem, evo čut ćemo šta je hoće direktor, neću duže. Dakle, može, ali morate ovo što ste sad radili, pokazati da ste imali snage i hrabrosti. A dalje vidjet ćemo, možda nećete morati ni tražiti. Zato.